Poljoprivredni fakultet u Kruševcu raspisao je konkurs za upis studenata na osnove akademske studije u drugom upisnom roku školske 2021-2022. godine. Budućim studentima na raspolaganju je 47 budžetskih i 30 samofinansirajućih mesta. Prijavljivanje kandidata je 1., 2. i 3. septembra. Prijava kandidata u septembarskom upisnom roku je 1., 2. i 3. septembra. 6. septembra je polaganje prijemnog ispita. Prijemni ispit se polaže iz biologije ili hemije. Kandidati biraju, sami se opredeljuju za koji predmet, iz kog predmeta će polagati prijemni ispit. Ukoliko bude praznih mesta i nakon tog 1. septembarskog roka, organizovaće se 2. septembarski rok u periodu od 11. do 16. septembra. Što se tiče slobodnih mesta po smerovima, situacija je sledeća. Mi na smeru za voćarstvo i vinogradarstvo imamo na budžetu 4 slobodna mesta, na smeru za stočarstvo imamo 18 slobodnih mesta i na smeru za ratarstvo imamo 25 slobodnih mesta. Što se tiče školarine, ona nije menjana. Kao i ranijih godina, školarina je ista, iznosi 75.000 dinara. Može da se taj iznos podeli i da se plati u više rata. Preliminarna rang lista biće objavljena 6. septembra u 14 časova, konačna 9., a sam upis primljenih kandidata obavit će se 10. septembra od 9 do 14 sati.